Dragutin Tadijanović, gospodin Lamijan hrani golubove. U podne, praćen zvonjavom stornjeva, lagano ide gospodin Lamijan. Na rukama nosi hranu u smotcima, mrvice kruha, zrnje kukuruza, ječma i raži. Golubovi znanca odmah prepoznaju, spuste se na asfalt, pa se okupljaju oko tankih nogu gospodina Lamijana. On se smiješi i pruža im hranu na dlanu. I traži zatim prikladan položaj kako će ga reporter slikati. Novine će donijeti fotografiju. Pred kazalištem G. Lamijan golubove hrani svaki dan. Presretan gospodin Lamijan oko sebe motri publiku. Zavide mu djeca i dvije gospođice. Na dlanu mirno stoji golub, sit i zlatan. Ne plaši se. Ravno gleda mu u lice. Gle, na ruci ispruženoj odjednom topla sluzavost. Umgote svilen. Eto, gospodin Lamijan maramicom briše dlan.